Samo jedan detalj. Ovako kad insan priča, sad bi mogao sahat vremena o Hazreti Ali pričat, insan bi rekao, vidite mašala, kod nje je sve idealno bilo. Nikakvih problema, nikakvih, ona, ne. Pa znate koja su dva nadimka Hazreti Ali? Jedan znate, Ebu el Hasan, jel, babo Hasano, a drugi je kako? Kako je, znali neko? Ebu Tura, aha, či babo prašni. Zašto babo prašni? Zato što je jednom prilikom Resulullah sallallahu alejhi ve sellem došao kada Hazreti Fatime pitao je gdje je, kaže nešto smo se posvađali, kaže otišao je u džamiju. Kada je Resulullah došao u džamiju, on je pobjegao od svoje hanume u džamiju. I kaže, mi danas bježimo na druga mjesta. Dakle, našao ga u džamiji tad nije bilo hasura tipa ovoga, nego prašina je znala ući, nije se moglo, ona, nije bilo čilima ove vrste. I kaže, Hazreti Ali je bio u čošku, malo se naslonio, prilegao, kaže, svega prašina. I kaže, prilazi Resulullah sallallahu alejhi ve sellem i onu prašinu sa Hazreti Ali je otresa. A meni u svemu tome je bitno jedna stvar. Resulullah nije pitao Fatime šta ste se posvađali. Uopće nije ušao u to. Nije ni pitao ni Aliju što ste se posvađali. A danas odmah, a šta je bilo? A šta se desilo? To je, pazite, a sebi bi našao opravdanje. I tada mi je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, to, zašto hoću da vam ovo kažem? Zašto je gospodar dao da nama Resulullah donesi islam? Zato da bi mi mogli znati, e, to se može primijeniti. Evo vidiš, imao problem sa hanumom, riješili ga. Zašto? Pa lako ga je riješiti kad oni i ona idu u istom pravcu. Kad oni i ona imaju šta? Ista mjerila. I šta je tu još bitno, subhanallah? Ne samo da su oni se susretali s tim, pa oni su bili duhoviti jedni sa drugim, pred svima. Kaže, Hazreti Ali i Resulullah jedu hurme. Vjerovatno ste neki čuli, kaže, kako jedu Hazreti Ali i Resulullah, kaže, Resulullah bi stavio svoje, onaj, košpice od hurme pred Hazreti Ali. Pa zamisli, ratuje se, ratovi, uspostavljaju se stvari koje su bitne za umet, radi se, nema stajanja. Njih dvojica, Hazreti Ali i Hazreti Resulullah, sallallahu alaihi wa sallam, kaže, Resulullah jede košpice i stavlja pred Hazreti Ali. Kad su završili, gomila onaj košpica pred Hazreti Alijom, a nijedne pred Resulullah. Kaže mu Resulullah, sallallahu alaihi wa sallam, Alija, vidi koliko spojao košpica. Na ono, šali se sa njim. Kaže njemu Hazreti Ali, a ti si Allaho poslaniće svoje jeo s košpicama, jel? Anta l'habibul Mustafa, anta l'amin, ja hajra halqillahi, hajru l'mursalin.